Sistem socijalne zaštite u BiH potrebno je promijeniti jer je financijski nestabilan i neodrživ. Prema analizama Evropske unije, odnos onih koji rade i plaćaju doprinose i onih koji imaju pravo na socijalnu zdravstvenu zaštitu u Bosni i Hercegovini je čak 1:5. Sistem socijalne zaštite u Bosni i Hercegovini nije efikasan. Svega 30% građana zadovoljno je socijalnim davanjima. Prema podacima Svjetske banke, Bosna i Hercegovina se nalazi na začelju liste, daleko ispod susjedne Hrvatske, Srbije i Crne Gore. Prema preporukama Evropske unije, BiH mora napraviti promjene da bi zaštitu imali oni kojima je potrebna i koji je plaćaju. Rješenja se tu negdje nalazi u nekakvim kompromisnim konkretnim mehanizmima. Ono što je svakako potrebno, treba obezbijediti jedinstvenost u administrativnom praćenju socijalnih naknada, obezbijediti, u stvari definisati prag socijalne sigurnosti i što je jako bitno, urediti efikasniji mehanizam upravljanja sistema socijalne sigurnosti. Sistem je finansiran doprinosima radnika i novcem iz budžeta, polovina iz entitetskog, druga iz lokalnih zajednica. Međutim, ti transferi su dvostruko veći od sredstava iz osiguranja u odnosu na prosjeku u tranzicijskim ekonomijama. 3/4 ukupne potrošnje, pokazuju analize, odlazi na naknade na osnovu statusa, a ne kategoriji stanovnika sa stvarnim potrebama. Ono što je zajedničko, što je vezano za osnovno funkcionisanje jedne osobe u društvu, one kao što je, ne znam, socijalne usluge, zapošljavanje i slično, mislim da bi tu trebalo da postoji određena, da kažem, ravnopravnost. Jer upravo to je ono što čini diskriminaciju između nas. Kada bi tu izjednačili, to bi zapravo bilo onaj ukidanje diskriminacije. Prema podacima vlade, Republika Srpska izdvaja 24 miliona maraka godišnje za 80.000 lica. Ovom iznosu treba dodati i 55 miliona KM na osnovu Fonda dječje zaštite, te između 25 i 30 miliona na nivou lokalnih zajednica. Specifične kategorije djece sa poteškoćama u razvoju, tu su veliki finansijski izdaci. Mnogi od njih nisu ni ostvarili prava koja su po zakonu. A to je, znači, da tuđu njegu i pomoć imaju dvije grupe. Ima prva grupa je 160 maraka, druga grupa je 80 maraka. Čak imamo saznanja iz pojedinih lokalnih zajednica da se to neprincipno primjenjuje. Na potrebnu reformu sistema socijalne zaštite ukazala je i Evropska unija, koja je u sporazumu za rast i zapošljavanje u Bosni i Hercegovini ovu oblast uvrstila u set najvažnijih reformi. Trenutno je omjer radnika i onih koji imaju pravo na zdravstvenu zaštitu 1:5, što nije pravedno.